igrao Lazio, je li tako? Može! Si velik puno. Učinio je svoje. Učinio je čitav dan. Uvolja. To će ih imao. Kako je svima blizu. Aha. Kako priva. Aha, medani. Medani. Medano! Pa ono kad se ufate, on zna. Zna se šta radi on. Proba je bila udar jedan. Svidio. Sad je svidio prišao. Sad mu je ono. Sjedi redar del! Redar! Ej, redar! A, medanja. Hello! Medanja. Medanja šta dozvalja. Jebol te žeb medanja. Kaže ti. Zajeban je ovaj. Sam malo ga. Predar! Jebim te kuha. Zajeban je bolan ovaj njihov. Jeli. Gdje su predar to sjedi? Medanja, medanja jebol ti sebe pušća slabo. Bio si to. Tako, u klopi! Sjedi, redar! To, u klopi! Tako! Sada ovo njega! Medalje! Medalje! Ajmo, medalje! Aj, medalje! Dobar, Jablano, kurz da ranio nam jedan.